Srpski narod će uvijek biti na strani Rusa, bez obzira na trenutne događaje ili stav Zapada, izjavio je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Bez obzira šta se dešava, Srbi će uvijek biti na strani Rusa. To je ono što njih izluđuje i zato oni misle da Srbi moraju biti kažnjeni. Rusija možda pravi i greške, radi nešto što nije baš ispravno, ali će Srbi biti na njenoj strani, rekao je Dodik u ekskluzivnom intervju za TAS. Prema njegovim riječima, dva naroda ujedinjena su pravoslavnom hrišćanskom vjerom, pridržavanjem istih političkih principa, ljubavlju prema otačbini, patriotizmom i željom za slobodom. Naučili smo i jedni i drugi da nijedan narod ne može biti slobodan bez snažne države. Toliko stvari nas ujedinjuje, naveo je Dodik. Predsjednik Srpske istakao je da su srpski i ruski narod kroz istoriju živjeli u uslovima sukoba, ali da su ipak uspjeli da održe ključne atribute svog identiteta kao što su jezik, nacionalni karakter i pismo. Kada Srbi prate međunarodne sportske događaje, oni naravno navijaju za Srbiju, ali je Rusija sljedeći nacionalni tim za koji navijaju. To se jednostavno ne može promijeniti i tako je od mog unuka koji ima pet godina se do najstarije osobe u našoj zemlji, zaključio je Dodik.